U rečenici Maja čita, Maja je vršitelj radnje, stoga je ona subjekt. Subjekt je uvijek u nominativu. Nominativ je padež koji odgovara na pitanje tko, što. U rečenici doći ćemo sutra, subjekt je neizrečen i otkrit ćemo ga iz glagola, iz predikata doći ćemo. Tko što će doći? Mi. Dakle, subjekt smo mi. Sutra je priložna oznaka vremena jer odgovara na pitanje kada ćemo doći. U rečenici Marko je odličan učenik, Marko je subjekt jer odgovara na pitanje tko je odličan učenik. Dakle, u nominativu je. Odličan je pridjev koji pobliže opisuje imenicu učenik. Odgovara na pitanje kakav učenik. Po službi riječi to je atribut. U rečenici dječaci Ivan i Matej često čitaju stripove. Subjekti su Ivan i Matej. Oni su naravno u nominativu. Dječaci je apozicija. To je imenica koja se odnosi na druge imenice u rečenici i pobliže ih određuje. Ona je također u nominativu. Često je priložna oznaka vremena. Stripove je objekt. To je predmet radnje. Riječ stripove ovdje je u akuzativu. Što čitaju? Stripove. To znači da se radi o izravnom objektu. Dakle, analizirali smo službu riječi u svim 4 rečenicama.